Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Ustavni sud BiH mjesto je najveće destabilizacije, kaže srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Bosna i Hercegovina na pragu ulaska u NATO, tvrdi Komšić. Ministar rada Duško Milunović tvrdi da radnici nisu obmanuti, da najniža plata ne sadrži dnevnice, topli obrok i prevoz. Tegelt je optimističan, idemo na povećanje PDV-a jer je to bolje za građane. Obilježeno 78 godina od stradanja učenika u Šargovcu. Vlada Crne Gore je spremna privremeno odložiti primjenu spornog zakona. Opada broj zaraženih od koronavirusa. Sutra pretežno oblačno. U Banja Luci je danas održana sjednica Izvršnog komiteta Saveza nezavisnih socijaldemokrata u proširenom sastavu. Izvršni komitet SNSD-a zaključio je da je na nivou BiH opšti zastoj i nepovjerenje, a organi koji su konstituisani ne pokazuju nikakve rezultate, rekao je Milorad Dodik. On zaključuje da je Ustavni sud BiH mjesto najveće destabilizacije u BiH, te da su sve odluke ovog suda donesene na štetu srpske i srpskog naroda. Ustavni sud želi da izmanipuliše situaciju oko prolongiranja rasprave o Dodikovom zahtjevu za ocjenu ustavnosti zakona o izmjenama i dopunama zakona o zastavi BiH, tvrdi srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On je poručio da Republika Srpska neće prihvatiti neustavne odluke ovog suda, bez obzira na eventualne pritiske. SNSD će narednih dana odlučiti o tome da se zaustave svi procesi i neće ostati bez reakcije ako se nastavi praksa da se nastavi opstrukcija imenovanja srpskih kadrova u institucijama BiH. Dakle, Ustavni sud je mjesto manipulacije. Kao što je u slučaju vezano za poljoprivredno zemljište. Poljoprivredno zemljište nije u nadležnosti Bosne i Hercegovine. Ustavni sud ne može da bude ustavotvorac i ne može da daje pravo. To je podvala. Ustavni sud je danas mjesto najveće destabilizacije i konfuzije u samoj Bosni i Hercegovini. Takav Ustavni sud uopšte ne koristi za borbu za uspostavljanje prava i pravne države. To je farsa. To nikome ne treba. Ovaj Ustavni sud ne treba Bosni i Hercegovini. Nama pogotovo ne treba. Jer ima išta što će se odlučiti u okviru prava. Jer moguće da se nešto utvrdi u skladu s Ustavom. On služi sam kao organ koji donosi neustavne i nezakonite odluke. Dodik je ponovio da BiH ne ide u NATO dok god je on na vlasti, da Bosna i Hercegovina nije u mapu i da Republika Srpska neće knjižiti vojnu imovinu na svojoj teritoriji na nivou BiH. NATO je prošle godine rekao da će aktivirati pod uslovom da se dostavi akcioni godišnji plan. Taj akcioni plan nije dostavljen, kao što znate. I NATO nigdje nije tvrdio da je dobio akcioni plan. I NATO nigdje nije potvrdio da se radi o aktivaciji mapa. Dakle, stvar ostaje na nekom nivou od ranije. Ali ono što smo mi uradili jeste da smo rekli da nema prejudiciranja članstva i da za svaku odluku vezanu za integracije, eventualne integracije Bosne i Hercegovine u NATO, biti neophodna nova odluka predstavničkog doma i predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dodik, koji je i lider SNSD-a, rekao je da je na sjednici razgovarano i o infrastrukturnim projektima, gradnji autoputeva, prvenstveno autoputa Doboj-Bijeljina i gasovoda Bijeljina-Banja Luka, te podršci privredi kroz smanjenje opterećenja. On je podsjetio da je Srbija obećala 6 miliona evra za subvencije u privredi, a razgovarano je o novim izvorima finansiranja kojim bi bila pomognuta nabavka opreme. A mi smo danas iznalazili razne izvore koji bi pomogli o tome da taj fond za podršku preduzeća za nabavku nove opreme i modernizaciju preduzeća u Republici Srpskoj ovoj godini zaokružimo na nekih 50, ukupno sa tim iz Srbije, na nekih 50 miliona maraka i naravno tražimo od vlade i od njenih struktura da napravi procedure koje će omogućiti načine kako se ta sredstva mogu povlačiti, u kom iznosu. Dakle, ne treba da se desi da to može da povuče samo jedno ili dva ili pet preduzeća, nego naravno da ta disperzija bude daleko veća.
Jedan broj preduzeća u realnom sektoru je povukao teške kredite u smislu visokih kamata koje prelaze 5-6%, što opterećuje njihovo poslovanje, a na sjednici je razgovarano da oni krediti koje je IRB ranije plasirala, kao i one koje će u buduće plasirati, da se smanji kamata, koja je ranije bila 2-3%, a sada da bude 0,5%, što bi uticalo na to da se kamatno zaduženje prepolovi, zaključio je Dodik. Bosna i Hercegovina je ušla u fazu koja se zove akcioni plan za članstvo i to je pretposljednja stepenica za ulazak u NATO. Mi smo u toj fazi od 5. decembra prošle godine i prihvatanja programa reformi, rekao je u intervju predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić je objasnio da kada je Bosna i Hercegovina u decembru dostavila program reformi, tada su se širom otvorila vrata NATO-a. Ne znam kako to ljudima nije jasno. Bosna i Hercegovina je ušla u fazu koja se zove akcioni plan za članstvo. To vam je pretposljednja stepenica za sam ulazak u NATO. Sva ova zbrka koja je nastala oko ANP-a ili programa reformi, zovite to kako hoćete, je jedno te isto. Nastala je zbog neupućenosti ljudi, rekao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ljudima koji ne znaju nema potrebe objašnjavati, jer očigledno neće da znaju, dosta je oko toga pričano. Svako ko je želio da se informiše, mogao je da se informiše. A ako ne vjeruje domaćim akterima političkim, ima NATO štab gore, odnosno sjedište NATO u Briselu i treba se njima onda obratiti, pa eto, nek oni kažu, mada su i oni rekli već šta je. Komšić je preporučio da svakome ko ne vjeruje da je Bosna i Hercegovina u akcionom planu za članstvo u NATO u mapu, da pogleda šta piše na zvaničnoj stranici NATO-a. Sljedeći program, a kako god će ga zvati, više ja to ne znam, morat će da uradi komisija za saradnju sa NATO-om, a tu komisiju treba da imenuje sadašnji predsjedavajući vijeća ministara i njegova dva zamjenika. Komšić je istakao da je odlučeno da se program reformi BiH ne pušta u javnost na zahtjev ambasadora Kvinte. Nakon nove godine, političko vijeće NATO-a je odobrilo taj dokument i aktiviralo map za članstvo u Sjevernoatlantskoj vojnoj alijansi, podsjetio je Komšić. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović izjavio je danas da najniža plata koju u Srpskoj za ovu godinu iznosi 520 konvertibilnih maraka ne sadrži dnevnice, topli obrok i prevoz, kako su, kaže, objavili pojedini mediji. Podsjetio je da je do 2016. godine najniža plata u Srpskoj bila urađena opštim kolektivnim ugovorom, a nakon toga je zakonom o radu predviđeno da vlada svake godine donosi odluku o njenom iznosu na predlog ekonomsko-socijalnog sada. I niko nije prevaren od strane vlade Republike Srpske i smatram da je to bila zlonamjeran pokušaj diskreditacije napora vlade Republike Srpske da poboljša položaj socijalno najugroženijih radnika, dakle radnika sa najnižim primanjima. Mi smo i ranije isticali da je u odnosu na nekakvo naše bliže okruženje prosječna, odnosno najniža plata u Republici Srpskoj bila vrlo bliska tim iznosima, odnosno čak i veća. Ja želim da se izvinim ukoliko je neko od mojih saradnika dao tumačenje da su ovi elementi bili sastavni dijelovi plate i ukoliko neko mi pruži dokaze da je neko od mojih saradnika na neki način pogrešno protumačio ili obmanuo javnost da u sadržaj najniže plate ulaze i prevoz i topli obrok i dnevnice, molim vas da mi te dokaze dostavi i ja ću u skladu sa zakonom protiv takvog zaposlenog preduzeti mjere. Predsjedavajući savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija izjavio je sinoć da će u ovoj godini biti usvojen zakon o porezu na dodatnu vrijednost i to u formi koja se najviše pomoći privredi. On je naglasio da upravo privrednici imaju najveći broj primjedbi na zakonsko rješenje, te da će o tome kolika će biti stopa PDV-a biti odlučeno u zajedničkim razgovorima sa ključnim akterima. Ništa nije teško niti neizvodivo. Ključna riječ na kojoj ću insistirati jeste da postignemo konsenzus oko ovih pitanja. Ono što je meni iznenađujuće jeste da postoji mali stepen saglasnosti i spremnosti na dijalog oko povećanja PDV-a, rekao je Tegeltija. Ne stišavaju se tenzije u vezi sukoba narodnog poslanika Milana Tubina i predsjednika boračke organizacije Prijedor Zorana Predojevića. Povodom toga danas su se oglasili odbornici SDS-a u Skupštini grada Prijedora i osudili ponašanje Tubina.
Jovana Panić, šef odborničkog kluba, tvrdi da je u nastavak Tubinovog političkog obračuna sa četvor odbornika SDS-a, koji već duže vrijeme ne dijele njegovo mišljenje i odbijaju saradnju sa SNSD-om, koju on uporno zagovara. Pozvali su predsjednika stranke Mirka Šarovića da reaguje i, kako kažu, zaustavi narušavanje ugleda ove partije. Klub odbornika Srpske demokratske stranke javno želi da uputi poziv, odnosno molbu, gospodinu Šaroviću, predsjedniku Srpske demokratske stranke, da se oglasi povodom ovog događaja i da sankcioniše Milana Tubina, jer on je sve ovo vrijeme svog političkog djelovanja samo narušava ugled Srpske demokratske stranke. Slavko Švraka, odbornik SDS-a, još jednom je ponovio da ne osjeća odgovornost zbog glasanja na posljednjoj sjednici u vezi prijedloga da se inicijativa za formiranje opštine Kozarac povuče sa dnevnog reda. Tubinov napad na Predojevića ocijenio je sramnim. Upućujem, da kažem, oštru kritiku na njegovo izlaganje i ispad i zaista se u ime svih članova Srpske demokratske stranke ograđujem od njegovog ponašanja. Vjerujte da sam imao više stotina poziva naših članova koji su osuđivali ispade gospodina Tubina. On kao narodni poslanik trebao bih da više uvažava kategoriju boračke organizacije i stvaraoca Republike Srpske, a ne da ulazi u prostorije. On nije imao problema sa Zoranom Predevićem lično, jer da to imao, mogao to da ostvari negde u parku ili bilo na koji drugi način, nego ući u prostorije boračke organizacije, to je faktički napad na instituciju samo. Predsjedništvo konstatuje da odluka gradskog odbora SDS Prijedor da uđe u skupštinsku većinu koju predvodi SNSD nije donesena u skladu sa statutom stranke, jer za isto ne postoji saglasnost predsjedništva SDS-a, što je dodatno narušilo unutrašnju koheziju članstva. Bilo kakvi dalje koraci oko pozicioniranja naše stranke u Prijedoru mogu se vršiti samo uz saglasnost predsjedništva ili glavnog odbora SDS-a. Iz Prijedorskog SDS-a pozivaju Šarovića i da, kako su rekli, objasni zašto Tubin ima tu privilegiju da sarađuje sa SNSD-om. To tvrde da nije u skladu sa zaključcima predsjedništva SDS-a, donesenim u decembru prošle godine. U Skupštini grada Prijedora djeluje 5 odbornika SDS-a, od kojih je samo Radenko Stjepić lojalan predsjedniku gradskog odbora Milanu Tubinu. Banjalučki humanista i sportista Duško Tadić najavio je da će se po svemu sudeći kandidovati za gradonačelnika Banjaluke na predstojećim lokalnim izborima. On je to rekao na konferenciji za novinare na kojoj je predstavio inicijativu čiji je cilj striktna primjena zakona o upotrebi eksplozivnih materija, zapaljivih tečnosti i gasova u cilju uređenja korištenja pirotehničkih sredstava. Po svemu sudeći kandidovaću se za gradonačelnika Banja Luke, rekao je na konferenciji za novinare banjalučki sportista i humanista Duško Tadić. Tako je potvrdio priče koje su se mogle posljednjih dana čuti da će se najmanje 2 kandidata sa posljednje predizborne kampanje za lokalne izbore ponovo naći u trci za poziciju prvog čovjeka grada. Kako stvari stoje, je vrlo vjerovatno da će kandidatura biti ukoliko se nešto ne promijeni do početka izbora. Pa za sada jesam, a vidjet ćemo nešto, vidjet ćemo u budućnosti da li će to biti sigurno, ali za sad idemo u tom smjeru. Potpis prikupljen. Tadić je o kandidaturi za prvog čovjeka grada govori na konferenciji za novinare na kojoj je predstavio inicijativu kojom se želi regulisati striktna primjena zakona o proizvodnji i prometu eksplozivnih materija, zapaljivih tečnosti i gasova, a sve u cilju uređenja korištenja pirotehničkih sredstava. Primjena ovog zakona očigledno da nije zaživjela. I treba vidjeti zašto je tako. Svakodnevno možemo da vidimo, pogotovo kada su praznici u pitanju, da masa maloljetnika koristi pirotehnička sredstva bez ikakve kontrole. Otkuda njima to, a ono što je još gore, to je da možemo često da vidimo povrede ne samo maloljetnih, nego i odraslih lica. Tadić je naveo razloge zbog kojih se upustio u ovu problematiku, govoreći da su oni jednim dijelom i lične prirode. Veliki broj roditelja nam se javio na ovu temu, pogotovo sad poslije ovih praznika, isto tako poslije ranjavanja dječaka u Trnu koji je stradao od zalutalog metka. I nakon tog javljanja ja sam isto imao neku moralnu želju da pokušam na bilo koji način da se uključim u ovu temu i da zaista pokušamo, pa bar ako ništa, da zaštitimo jedno dijete da strada manje nego što je stradalo sada, ako ne odmah prve godine, da zaštitimo svu djecu. Jer evo, sa 10 godina
kada kao dijete mislite da ste zaista jaki, da vam se ništa ne može desiti, pronalaskom eksplozivne naprave i ne razmišljajući uopšte u tom trenutku da se nešto negativno može desiti. Ja sam od 93. godine isto osoba sa invaliditetom, vešakom, i ono što uvijek kažem, na neki način drago mi da se to desilo meni nego prijateljima koji su bili u tom trenutku, jer sam ja to nosio drugačije, ali vjerujte, ne samo pored velikog broja operacija koje sam doživio, kojim nisam razmišljao, nanio sam veliku štetu svojoj porodici koja jednostavno zbog stvari i zbog mog nerazmišljanja zaista ispaštala tokom života. Dio aktivnosti bi trebao nositi neformalni politički klub žena u Narodnoj skupštini Republike Srpske, jer, kako kaže Tadić, majke su ponajviše zainteresovane za ovaj problem. On nije isključio mogućnost potpisivanja peticije putem koje bi se građani izjasnili da li su za potpunu zabranu upotrebe pirotehničkih sredstava. Sud BiH zakazao je za ponedjeljak 10. februar ročište na kojem će se general Milimir Savčić izjasniti optužnici tužilaštva BiH koja ga tereti za pomaganje u ratnom zločinu počinjenom 95. godine u Srebrenici. Sud BiH je 13. januara potvrdio optužnicu protiv bivšeg komandanta 65. zaštitnog motorizovanog puka glavnog štaba Vojske Srpske Milimira Savčića. Na prijedlog tužilaštva BiH sud je Savčiću zabranio da obavlja dužnost predsjednika boračke organizacije Republike Srpske i nastupe u medijima u dijelu koji se odnose na predmet suđenja. Generalu je izrečena i zabrana napuštanja Bosne i Hercegovine i naloženo oduzimanje putnih isprava. Savčićev branilac advokat Miodrag Stojanović juče je sudu BiH dostavio žalbu na izrečene mjere zabrane. Policijski službenici Policijske uprave Banja Luka zaprimili su prijavu da je izvršeno krivično djelo silovanja nad maloljetnim licem, saopšteno iz ove uprave. U saopštenju se naglašava da je u toku kriminalistička obrada nad licem čiji su inicijali GJ. O navedenom je obavješten i dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva. Pojedini mediji javljaju da je osumnjičeni biznismen iz Prnjavora, ali za sada nema zvanične potvrde. Suđenje u Osnovnom sudu Banja Luci protiv 13 članova grupe Pravda za Davida zbog narušavanja javnog reda i mira 30. decembra 2018. godine, zbog čega je onemogućen novogodišnji koncert, ponovo je danas odgođeno. Razlog je nepojavljivanje na ročištu svih optuženih, jer, kako tvrde, nisu im dostavljeni sudski pozivi. Među optuženim je i Draško Stanivuković, poslanik PDP u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Članovi grupe Pravda za Davida i danas su ponovili da nema osnova da se protiv njih vode postupci za remećenje javnog reda i mira tokom okupljanja 30. decembra 2018. godine. Jedna od optuženih, Stela Milanović, smatra da je čitav proces maltretiranje građana koji samo traže istinu i pravdu. Prema njenim riječima, članovi grupe jesu bili na lokaciji na kojoj je trebalo da bude održan koncert, ali su samo mirno stajali i govorili Pravda za Davida i nisu pravili nikakve incidente. Terete i nas da smo prekinuli novu godinu pred krašom Harisa Džinovića koncert, što nije istina, što je on dao izjavu da on ne bi ni nastupao na takvom koncertu pod takvim uslovima. Tako da to je samo bez veze hodanje po sudoma, ne znam što da kažem. Nemam željni da izađem u ovaj grad, izađem na trg. Oni mi ne daju da stanem na trg i sjednem na klupu, neko veče su mi isto zabranili to. Advokat nekoliko optuženih Dragan Tolimir također je ukazao na brojne propuste i smatra da policija nije dostavila dokaze u ovom slučaju i nije se potrudila ni da pribavi adrese optuženih. Ja sam dostavio podatke da se dva lica nalaze izvan Bosne i Hercegovine. Mogli smo i da vidimo da se Davor Dragičević nalazi u Austriji i on su dužni da pribave te podatke da bi sud mogao zakonito da vodi postupak. Očigledno je da oni neće ili ne mogu ili je neki treći razlog po sredi, a bez toga nema vođenja zakonitog postupka. Dakle, moraju na drugi način i preko drugih organa da obezbijede podatke o licima koja su okrivljena. Bez toga sud ne može da vodi postupak i odbrana će na tome insistirati. Dodao i da postoji nebrojeno veliki broj drugih propusta od zahtjeva i drugih radnji koje policija mora preduzeti da bi se obezbijedilo zakonito suđenje. Draško Stanivuković kaže da se nastavlja progon neistomišljenika. Vi znate da su tri omladinca tužena za nekih 180.000 maraka, što je jedna cifra koju jedan prosječan čovjek za svog života ne vidi, a kamol tri omladinca koja su počela tek život. I sad se utvrđuju da li ti omladinci pripadaju nekoj stranci ili ne pripadaju. Ono kao da li pripadaju nacistima ili su Židovi ili su crnci ili kakva je ova zemlja.
To ovo postaje jedno suštinsko pitanje opstanka svakog normalnog čovjeka u ovoj zemlji. Mi se oko te jedne ideje moramo okupiti. Sporne večeri 30. decembra 2018. godine u Banja Luci je održan skup Grupe Pravda za Davida na Trgu Krajine, nakon kojeg su okupljeni građani otišli na lokaciju ispred zgrade Muzeja savremene umjetnosti Republike Srpske, gdje je trebao biti održan novogodišnji koncert Harisa Džinovića. Grad Banja Luka ranije je tužio organizatore protesta 30. decembra 2018. godine, zbog kojih su otkazani planirani novogodišnji koncerti. Tuženi su Pavle Knežević, Bojana Gajanović i Anja Grubačić, a grad traži odštetu od 178.000 maraka. U Šargovcu kod Banja Luke danas je obilježeno 78 godina od stradanja 52 učenika osnovne škole Đura Jakšić, koje su zvjerski ubile ustaše tokom Drugog svjetskog rata. Bio je to dio plana istrebljenja srpskog stanovništva u banjalučkim naseljima Motike, Šargovac, Drakulić i Rudnik u Rakovac. Ispred spomenika u dvorištu škole Služenja Parastosa održan je i istorijsko-poetski čas. Služenjem parastosa ispred spomenika u dvorištu osnovne škole Đuro Jakšić u banjalučkom naselju Šargovac, okupljeni učenici, nastavnici, mještani prisjetili su se mučkog stradanja 52 učenika koje su ustaše 7. februara 1942. godine zvjerski ubile bez ispaljenog metka. Zločin nad đacima počinjen isključivo zato što su bili pravoslavci. Učenici ove škole kažu da se kroz nastavu često prisjećaju stradanja tadašnjih đaka kako taj nemili događaj ne bi bio zaboravljen. Danas se obilježava nešto što se neće zaboraviti, bar se nadamo. To je nešto što je strašno za sve nas. To je pokolj koji se desio 7. februara 1942. godine, prije 78 godina. Tragično, nezaboravno. Koliko kroz nastavu spominjete ovaj događaj? Pa trudimo se što više, jer nećemo se to zaboraviti. Ovaj događaj često spominjemo na časovima istorije, kad je 7. februara 1942. godine upala druga jedinica Ante Pavelića u našu školu i bez ispaljenog metka 52 učenika su postradala. Na sadašnjim generacijama je obaveza da njeguju sjećanja na ovakva stradanja, da budu svjesni da je zlo moguće i da se više puta dešavalo na ovim prostorima, poručili su i zvaničnici sa 78. godišnjice ovoga zločina. To je na neki način nakon svih tih godina opomena svima nama da utičemo da se nikada takvi zločini ne ponove. Ono što je mnogo značajnije u obrazovnom sistemu jeste da se na ovakav način i kroz obrazovni sistem, kroz edukaciju i prisustvo učestvovanja ovakvim, da kažemo, pomenima i naši učenici edukuju i da znaju zašto je važno da se sjećamo svima onih koji su utkali svoje živote u slobodu koju mi danas živimo. I za u buduće, za one generacije koje dolaze, budemo svjesni važnosti da imamo svoju državu, da imamo svoje okruženje, da imamo neku sigurnost i institucionalnu stabilnost koja može da nas očuva. U ovom momentu to jeste Republika Srpska, koja je rezultat istorijske svijesti iz 1991. godine i tih godina, da nam se ne ponove neka tragična dešavanja iz 40. godina. A u znak sjećanja na stradanje 52 učenika u budućem spomen parku u krugu škole zasađeno i mlado drvo 52. po redu. Stabla simbolizuju 52 ugašena dječija života na ovom mjestu i dio su jednog većeg parka koji će u narednom periodu biti na ovoj lokaciji kao mjestu istorijskog sjećanja. Ustaše su 7. februara 1942. godine u pokolju u banjalučkim naseljima Motike, Šargovac, Drakulić i Rudnik u Rakovac na najmonstruozniji način ubile 2300 Srba, među kojima je 551 dijete. Među ubijenima bez ispaljenog metka bila su i 52 učenika Šargovačke osnovne škole. Premijer Crne Gore Duško Marković je navodno ponudio da se primjena zakona o slobodi vjeroispovijesti odloži do odluke Ustavnog suda, a u slučaju da bude odbijena inicijativa Mitropolije Crnogorsko-Primorske do odluke suda u Strasburu. Evropski komesar za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Oliver Varhelji rekao je da mu je premijer Duško Marković saopštio da je vlada spremna da privremeno odloži primjenu zakona o slobodi vjeroispovijesti. Više izvora vijestima je potvrdilo da je Varhelji
tu poruku prenio na sastanku sa crnogorskom opozicijom. Marković je, međutim, u izjavi za portal Vijesti izjavio da nema suspenzije zakona, već razgovor o svim pitanjima, pa i mogućnosti Mitropolije Crnogorsko-Primorske da pokrenu ocjenu ustavnosti zakona. Sljedeće nedelje će biti ponuđeni termini za početak razgovora, rekao je Marković. U Tesniću se nastavljaju radovi na uređenju korita Male Usore. Nakon izmještanja ušća, odnosno spoja sa Velikom Usorom, aktivnosti su usmjerene uzvodno na uklanjanju nataloženih nanosa. Uređenje vodenih tokova Velike i Male Usore, rijeka koje opasuju Teslić i druga prigradska naselja, jedna je od najvažnijih investicionih aktivnosti opštinske uprave. Zadnjih godina sve učestalije poplave pravile su velike štete u okolnim naseljima, zbog čega se zapravo i ušlo u ovaj projekat. Nakon izgradnje obalo utvrda i čišćenja korita Velike Usore, aktivnosti su usmjerene na Malu Usoru. Ono što je prvo trebalo uraditi je urediti, odnosno dislocirati ušće, da bi potom radovi bili usmjereni uzvodno na uklanjanje nataloženih nanosa. Opštinska uprava Teslić trenutno radi na projektima sanacije od poplava koji su bili 2019. godine, a također radi na projektima prevencije od poplava. Trenutno se radi poslovi na uređenju korita Male Usore u dužini od 912 metara. Vrijednost ugovorenih radova je oko 40.000 km. Uporedo sa uređenjem korita Male Usore, radovi se izvode i na uređenju obližne riječice Gračanice u dužini od 1100 metara, koja je također neumoljivo plavila okolna domaćinstva. Sanacija korita rijeke Gračanice je već urađena. Korekcija na ušću Male Usore u Veliku Usoru je završena uz male neke još dodatne radove koji trebaju da budu izvršene u toku sljedećih desetak dana. A trenutno se radi, znači još ova dva projekta su u toku, znači korekcija, odnosno uređenje korita Male Usore i uređenja korita Velike Usore. Nadamo se da će u toku mjeseca februara svi ti poslovi biti završeni. Svi ugovoreni radovi na uređenju Velike i Male Usore, kao i riječice Gračanice, financiraju se iz redovnih sredstava opštinskog budžeta. Stručnjaci smatraju da bi završetkom planiranih aktivnosti gradsko područje trebalo biti zaštićeno od eventualnih poplava, ali i druge mjesne zajednice koje su trpile velike štete, poput Stenjaka, Đulića, Rankovića i Ruževića. Olimpijski centar Jahorina uložio je maksimalne napore kako bi bezbjednost na planini bila na najvećem nivou. Uz podršku vlade Srpske, Republičke uprave civilne zaštite i helikopterskog servisa Republike Srpske, izgrađena je pista i hangar za helikopter koji će biti dostupan 24 sata. Olimpijski centar Jahorina je među prvima u Europi koji svojim turistima i posjetiocima nudi usluge helikopterskog servisa u cilju što bolje bezbjednosti na planini. I ovaj projekat realizovan je uz podršku vlade Republike Srpske, helikopterskog servisa Republike Srpske i Republičke civilne zaštite. Pa evo na početku da kažem da sam pre svega ponosan što stojimo u hangaru gdje će se nalaziti helikopter 24 sata na Jahorini. I to je još samo jedan od projekata koji smo otvorili ove godine, koji imate priliku da vidite. I da kažem da će sa otvaranjem ovog hangara i dolaskom helikopterskog servisa na Jahorinu, Jahorina dobiti puno, najviše će dobiti skijaši. Helikopter na planini 24 sata, piloti, doktori, to nema ni jedan ski centar, ni u Sloveniji, ni u Hrvatskoj, ni u Bugarskoj, u zemljama koji su tolike godine u Europskoj uniji. Imaju neograničene predpristupne fondove, pored znači helikoptera, pored vozila civilne zaštite, tu imamo i naše sanitetsko vozilo doma zdravlja na Palama, tako kada dođe na skijanje ili pošalje neko svoje dijete, zna da je sa svih strana zaštićeno. Nadam se da neće biti potrebe za tim. Pilot helikopterskog servisa Zorislav Ivanović kaže da je njihova podrška na planini samo nastavak aktivnosti koje helikopterski servis Srpske svakodnevno sprovodi kroz širok spektar operacija koje izvode. Mi u sadejstvu sa civilnom zaštitom, sa kliničkim centrom Banja Luka i ostalim zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj već godinama radimo vazdušni medicinski transport. Tako da je i ova aktivnost vezana istovremeno i za pomoć Olimpijskom centru, a istovremeno i napravljena je takva mogućnost sada izgradnjom ovog letilišta i ovog hangara da možemo sa ove pozicije da podržimo
i damo podršku stanovništvu Republike Srpske u istočnom dijelu i na taj način što brže odreagujemo kada se pojavi pomoć za vazdušni medijski transport. Republička uprava civilne zaštite još jedan put pred svog osnovnog djelovanja u vanrednim situacijama pokazuje da je u normalnim okolnostima je tu za sve građane Republike Srpske i za privredna društva da pruži svoj maksimum cilju podizanja veće i efikasnije i kvalitetnije zdravstvene usluge. Pripadnici civilne zaštite osim Jahorine podršku pružaju i ski centru Ravna planina kako bi obezbijedili što bolje i bezbjednije uslove na planini. 142 studenata iz Broda danas je potpisalo ugovor o stipendiranju sa opštinskim rukovodstvom, što je za 10 studenata više u odnosu na planirani broj. Načelnik Ilija Jovičić istakao je da opština iz godine u godinu pomaže sve više studenata i da će uvijek imati sluha za mlade, uspješne ljude. 108 studenata sa državnih i 36 njih sa privatnih fakulteta u narednih godinu dana dobit će značajnu novčanu pomoć od opštine Brod, koja će im olakšati studiranje. Studenti su istakli da su zahvalni načelniku što vjeruje u njih i što im godinama pomaže. Htio bih ovom prilikom da se zahvalim cijenjenom gospodinu načelniku Iliji Jovičiću, njegovim saradnicima što ove godine kao i prethodnih u neizostavnu stavku u budžetu uzimaju stipendiranje studenata. To nama znači mnogo znači, kako nama, tako i našim roditeljima, jer za vrijeme studiranja svaka pomoć je dobrodošla. Ovo je već četvrta godina kako dobijam stipendiju naše opštine Brod i htio bih da iskoristim ovu priliku kako bi se zahvalio opštinskoj upravi na čelu sa načelnikom Ilijom Jovičićem, što su prepoznali značaj u finansiranju svih studenta sa naše opštine. Nama studentima to mnogo znači. Koliko godina primaš? Pa primam za 4 godine do sad. Načelnik Ilija Jovičić istakao je da je planirano da opština ove godine stipendira 132 studenta i da je taj broj na njegov zahtjev povećan na 142. Lista je proširena za one studente koji dolaze iz porodica sa lošim imovinskim stanjem. Jedna dobra slika brodskih studenata, budućih akademskih građana i moje zadovoljstvo što smo u budžetu izdvojili dovoljno sredstava za njih. Ja ću reći da će biti ispoštovano sve u rokovima, mi plaćamo to u 3 obroka. Prvi će biti do 31.3. sigurno, a do kraja akademske godine isplaćujemo svake godine ukupna sredstva. Načelnik je istakao da Brod ima čime da se ponosi kada su u pitanju studenti i da će im opštinsko rukovodstvo uvijek pomagati. Među studentima koji su potpisali ugovor o stipendiranju znatno je više djevojaka nego momaka, a većina njih se školuje u Republici Srpskoj i Srbiji. Zloupotreba interneta i društvenih mreža bila je tema panel diskusije organizovane u Doboju povodom obilježavanja Međunarodnog dana bezbjednog interneta. Cilj je bio da se srednjoškolci upoznaju sa svim negativnim pojavama na internetu i kako ih prepoznati. Svakodnevno se na društvenim mrežama kao što su Facebook, Instagram, Snapchat, kažu srednjoškolci, susreću sa govorom mržnje. Najčešće putem lažnih profila dobijaju poruke koje sadrže različite ružne riječi. Svoje negativno iskustvo podijeluje sa nama učenik Bogdan Popović. Uglavnom to je ismijavanje nacionalnosti, različitih stvari koje se nama sviđaju, a drugima se ne sviđaju i ljudi su, ima takvih ljudi kojima sve smeta i onda idu protiv nas bez razloga. Profesori informatike ističu da u današnje vrijeme savremenih tehnologija djeca masovno koriste različite društvene mreže provodeći dobar dio dana na internetu. Mogu da se pohvalim da se nisu preselili u virtualnu realnost još uvijek, ali je činjenica da učenici masovno koriste. Masovno. Svakako treba da na ovaj način djelujemo bez obzira na to, jer je prevencija pola zdravlja. Stručnjaci tvrde da djeca ne znaju da prepoznaju krivično djelo na internetu, upravo ih na ovakvim predavanjima uče kako da prepoznaju različite negativnosti na internetu. Edukujemo koji su elementi recimo krivičnih djela. Ukoliko se dijete dopisuje sa nepoznatim korisnicima interneta, ukoliko oni traže nešto od djece, ukoliko prosleđuju određene fotografije i snimke, da edukujemo djecu da to znaju da je to zabranjeno, da je to krivično djelo i da to trebaju nekome da prijave. Prevencija je usmjerena i ka djeci, znači da ih edukujemo šta ne smiju da rade. Ne samo šta se prema njima može desiti, nego i šta ne smiju da rade. Jedan od tih elemenata koji ne smiju da rade je to da provociraju recimo na izvršenje određenih krivičnih djela, da postoji određeni hejterski materijal, mi ga tako nazivamo. Iskustva pokazuju da vršnjaci vršnjacima, bez obzira na uzrast, najčešće upućuju poruke negativnog sadržaja putem društvenih mreža. Dešava se, najčešće su to u pitanju zloupotrebe ličnih podataka, fotografija koje se zloupotrebljavaju na društvenim mrežama, prvenstveno Instagram,
Facebook i tako dalje. Sankcije su regulisane krivičnim zakonikom i one se kreću od novčanih kazni do kazni zatvora. Cilj ovog predavanja organizovanom u Glogovskom centru za kulturu i obrazovanje bio je da se srednjoškolci upoznaju sa svim negativnostima na internetu, kako ih prepoznati, njihovim posljedicama i koja se zakonom sankcionišu. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno oblačno, sunčano i suvo uz blagi porast temperature u pojedinim predjelima zemlje. Najviša temperatura iznosila je od 3 do 8. Sutra će biti pretežno oblačno sa slabijim mrazom tokom jutra, dok će popodne biti sunčano uz malo oblačnosti. Dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni. Sutra nas očekuje tokom jutra na sjeveru i sjeveroistoku oblačno sa slabijim mrazem, dok se jači mraz očekuje u višim planinama i na visoravnima. Tokom dana zadržava se prohladno i suvo, postepeno sunčano i vedro vrijeme uz malu oblačnost u većini predjela. Vjetar slab, pretežno istočnih smjerova, tokom dana promjenjiv. Najviša dnevna temperatura danas je iznosila od 3 do 8 stepeni, dok će sutra iznositi od 3 do 8 stepeni. U nedjelju nas očekuje ujutru pretežno vedro vrijeme u istočnim predjelima, dok će na zapadu biti promjenjivo oblačno. Tokom dana doći će do premještanja oblačnosti sa zapada prema istoku, što će dovesti do promjenjivog vremena. Najviša dnevna temperatura od 7 do 12 stepeni. U ponedjeljak će vrijeme biti u većini krajeva pretežno vedro, sa malo oblaka i toplije. Tokom dana oblačno u većini predjela, na sjeveru sa temperaturama znatno iznad prosjeka, a od jugozapada ka centralnim i južnim krajevima će biti uslova za pojavu slabe kiše. Najviša dnevna temperatura od 5 do 14 stepeni. U utorak ujutru će biti oblačno i toplo, dok se u pojedinim krajevima očekuje slaba kiša. Tokom dana bit će promjenjivo vrijeme sa oblacima i sunčanim intervalima i temperaturama iznad prosjeka za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Ustavni sud BiH mjesto je najveće destabilizacije, kaže srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Bosna i Hercegovina na pragu ulaska u NATO, tvrdi Komšić. Ministar rada Duško Milunović tvrdi da radnici nisu obmanuti, da najniža plata ne sadrži dnevnice, topli obrok i prevoz. Tegelt je optimističan, idemo na povećanje PDV-a jer je to bolje za građane. Obilježeno 78 godina od stradanja učenika u Šargovcu. Vlada Crne Gore je spremna privremeno odložiti primjenu spornog zakona. Opada broj zaraženih od koronavirusa. Sutra pretežno oblačno. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.